Erosa onoga svijeta bila je prva koreografija kojom je KUD Branko Marković iz Surduga počeo svoj godišnji koncert. U punoj sali Doma kulture publika je imala priliku da uživa u igrama iz Šumadije, vlaškim igrama, dečijim igrama, a najzanimljivija publici bila je Vranjanska svita. Na koncertu su učestvovali svi članovi društva, od školice folklora do veterana. Ja igram Tavala Tavala, igre Zapadne Srbije. Da li je to bilo teško naučiti? Pa jeste, mnogi nisu uspjeli, ali nadam se da ćemo uspjeti. Koje ti grupi pripadaš? Pripadam malo starijoj grupi od mlađih. Bili smo na Rajcu, igram igru iz Zapadne Srbije, Sličice sa Vašara i Srem. Igram za prvi ansambl, već oko 8 godina sad će biti. I da, bila sam na turneji, baš sam ovo leto sam išla. Gde ste bili? Bili smo u Španiji. Sada, a bili imali smo i prošlu turneju prije par mjeseci u Italiju isto i idemo i sad sljedeće godine u Prag. Igram 10 godina folklor, ovo mi je 10. godina, predstavit ćemo se sa prvo koreografije Eros onoga svijeta, pa zatim idu djeca, pa vlaške igre, Šumadija Šopska trojka, pa onda idemo na drugi blok koji počinje sa Glamoč, sa Ciganima i završna tačka je Vranje. A u međuvremenu imamo i djecu koji su između tih koreografija. Bili smo ove godine u Španiji, Italiji, prošle godine u Turskoj, sad u Pragu idemo, imamo ponudu u decembru u Dubaju da idemo. Kulturno-umetničko društvo Branko Marković postoji već 28 godina i nosi ime po čuvenom baletskom maestru. Ovo društvo neguje ljubav prema tradiciji i stilizovani folklor. Članovi društva publici su se predstavili sa 15 koreografija. Ovaj nekako decembar uvek je pun događaja, pun iščekivanja. Nekako želimo da završimo i da stavimo nekako tačku na celu ovu godinu. Godina je bila veoma uspešna, sa prvim ansamblom smo ove godine nastupali na dva međunarodna festivala, jedan u Španiji, jedan u Italiji, tako da ostavili smo jedan dobar uspeh prethodnih godina, tako da eto, nastavit ćemo i dalje da se trudimo. Ovo društvo pored folklora neguje i orkestarsku sekciju, a od naredne godine planiraju da angažuju i horsku. Najmlađi član društva ima 3,5, a najstariji 40 godina.